Drugi izvor, životopis Božijeg poslanika. Božji poslanik je bio najveći optimista u historiji čovječanstva. Šta mislite? Njegove supruge kad govori, kaže, 3 mjeseca nismo skuhale ništa u kući. Šta mislite kad bi u nas došlo samo 2 dana da ima hrani u kući? Mi bi sva familija po metar špaga, štrika tamo i svi bi se obisili. Allahov poslanik u takvoj neimaštini klanja noći namaz, zadovolj, nikad nećete naći hadiza i poslanik se žalio i kuku. Optimista, pa čitati njegovu biografiju, uzimati te dersove i pouke iz njegovog života.